Sahrana će se obaviti u sredu 18. oktobra u 15.15. na Novom Bežanijskom groblju. Glumac pozorišta na Terazijama Veselin Istijović preminuje u subotu u Beogradu, rođen 21. avgusta 1948. godine u Ujangradu. Karijeru je započeo Narodnom pozorištu u Prištini, da bi 1978. godine postao stalni član dramskog ansambla pozorišta na Terazijama, u kom ostaje do odlaska u penziju 2013. godine.